Mini lig je omogućio je djeci iz Bosne i Hercegovine da se igraju, takmiče, druže, upoznaju i da shvate da imaju više sličnosti nego različitosti, što doprinosi osjećaju zajedništva i prijateljstva, te im je uveliko pomoglo sticanju iskustva igranja nogometa na turnirskim nivoima. Ovo za ovu djecu znači puno, da li će se oni opredijeliti, da vide gdje su u ovom SM-u, da li će ići ka nekim profesionalnim afinitetima i isto tako i nama kao sportskim radnicima poslušati da vidimo njihove mogućnosti. Više od 2000 učesnika uzrasta od 8 do 12 godina borilo se više od 3 mjeseca za plasman na finalni turnir DFA mini ligu prvaka, koja je održana danas u Sarajevu i na kojem su mjesto našle najbolje omladinske ekipe iz cijele zemlje. Iako su vremenski uvjeti malo pokvarili finalno takmičenje, sve je organizovano na veoma visokom nivou. Nisam vidio nigde incidenta, nisam vidio psovke, jer normalno je, ako ja želim da moje dijete napreduje, onda sam ja kao roditelj kulturan, normalan, i onda je na terenu i u društvu moje dijete kulturno i normalno. Pohvalio bi onaj organizatora, naravno terene i sve uslove što se nas danas zatekli, malo je vremenske prilike spokvarile, čitav ambijent, ali sve u svemu osjećamo se sjajno. Ukupan broj učesnika u čitavom projektu je bio oko 2000, 200 ekipa su igrali i ovdje su došli ovi najbolji pobjednici regija na teritoriji Bosne i Hercegovine. Takmičenja ovakvog karaktera veoma su bitna za razvoj nogometa u našoj zemlji, a možda baš neko od ovih dječaka u budućnosti napravi reprezentativnu karijeru. Jednu smo pobjedili, jednu smo izgubili i sada dalje ne znam što će biti. Nadam. Branim, ja sam golman, volio bi da branim u Barceloni. Partner projekta bio je i Nogometni savez Bosne i Hercegovine, a za najbolje igrače i ekipe pripremljene su i prigodne nagrade.